Narodna banka Srbije je kupila na međubankarskom deviznom tržištu 45 miliona evra, a od početka godine je kupila ukupno 1 milijardu i 5 miliona evra, uključujući i ovu intervenciju i prodala 180 miliona kako bi ublažila veće dnevne oscilacije kursa. Dinar je prema evru na istom nivou kao i pre mjesec dana, a na godišnjem nivou jači za 3,7%. Od početka godine dinar je ojačao za 0,3%. Indikativni kurs dinara prema dolaru je stagnirao za 101,27 dinara za dolar. Dinar je prema američkoj valuti slabiji za 3,8% nego pre mjesec dana, na godišnjem nivou jači za 7,7%, a u odnosu na početak godine oslabio za 2,1%. Najviša vrednost prema novčanoj jedinici eurozone bila je 2. marta, kada je kurs iznosio 118,84 dinara za euro, a najniža je zabeležena 5. januara kada je 1 euro koštao 119,27 dinara.